Od ponedeljka 24. avgusta sa radom počinje redovno i savetovalište za mlade u Domu zdravlja Jovan Jovanović Zmaj, koji se nalazi u ulici Zmaj Ognjena Vuka. Korisnicima će u prepodnevnim časovima dostupni biti logoped Divna Vukašinović, psiholog Maja Daković, pedagog Aleksandra Kostadinović, defektolog Tamara Medaković, dok će u poslepodnevnim časovima raditi psiholozi Rastko Zekić, Ankica Gostović i Mirjana Nikolić i pedagog Jovana Bilak. Ostali saradnici koriste godišnje odmore, saopšteno je iz Novosadskog doma zdravlja. Odeljenje savjetovališta za mlade osnovano je pri službi u novembru 2004. godine. Rad sa adolescentima uzrasta od 10 do 19 godina koji su u sistemu i van sistema obrazovanja je po tipu individualnog razgovora i grupnog rada, a njih u Novom Sadu ima oko 40.000.